U ovoj godini najvjerovatnije neće biti ni donesen novi zakon o radu Srpske. Uvjereni su u udruženju poslodavaca, zbog čega najavljuju da će biti preduzete i određene mjere, pa čak i one radikalnije. Naš utisak je čak da se totalno neozbiljno prišlo ovom poslu i mi smo danas razgovarali o mjerama koje moramo poduzeti da bi jednostavno neke ljude natjerali da rade svoj posao. Prva od mjera koja će biti u roku, u najkraćijem roku, zajedno sa Privrednom komorom ćemo održati prošireni skup negdje oko 100 najuticajnijih, nećemo ograničiti, najmanje 100 najuticajnijih privrednika, ali oni privrednika koji redovno izmiruju svoje obaveze, koji nisu dužni ni radnicima ni državi, i održat ćemo radni sastanak sa jednom samo temom, a to je privredni ambijent u Republici Srpskoj i kako dalje. Razgovora sa sindikalcima više neće biti, i to zbog njihovog ponašanja kada je riječ o donošenju novih akata iz oblasti radnog zakonodavstva. I da tražimo druge socijalne partnere koji su spremni da razgovaraju o tome. Mi smatramo da je Savez sindikata Republike Srpske u stvari sindikat budžetskih potrošača, dok postoje drugi sindikati koji postoje u našim firmama i koji su spremni za razgovor. Nedopustivo je da se mi sada, evo, grčevito borimo da nešto ostane, a želimo da idemo naprijed. Mislim, apsurd je. Prema tome, mi ne želimo da skraćujemo ničija prava, naprotiv, mi želimo samo da stvorimo povoljniji ambijent za poslovanje i želimo da privrednici imaju u tome uticaj onoliko koliko su bitni. Govoreći o najavljenom poskupljenju struje kao i povećanju doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje, poslodavci ističu da će to biti dodatno opterećenje za privredu, ali da ni u jednom momentu neće doći do smanjenja plata.